Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. Pošto Juda iziđe iz blagovališta, reče Isus: Sada je proslavljen sin čovječi i Bog se proslavio u njemu. Ako se Bog proslavio u njemu, i njega će Bog proslaviti u sebi i uskoro će ga proslaviti. Dječice, još sam malo s vama. Zapovjed vam novu dajem. Ljubite jedni druge. Kao što sam ja ljubio vas, tako i vi ljubite jedni druge. Po ovom će svi znati da ste moji učenici, ako budete imali ljubavi jedni za druge. Hvaljeni si Marija, draga braćo i sestre pod smokvom. Želite li vi da se Bog proslavi kroz vas i u vašem životu? Želite li proslaviti Boga u svome životu? Vjerujem, draga braće i sestre, da svi to želimo i da nekako svi oko toga nastojimo. Pa evo, današnje evanđelje upućuje nas na razmišljanje kako to ostvariti, kada čovjek doista proslavlja Boga i kada je na neki način i sam čovjek proslavljen pred Bogom. Evo, Isus kaže na posljednjoj večeri svojim apostolima: Sada je proslavljen sin čovječi i Bog se proslavio u njemu. Ako se Bog proslavio u njemu, njega će Bog proslaviti u sebi. O čemu Isus govori ovdje? Govori o svojoj smrti na križu, kojim će on Boga proslaviti, i o svojem uskrsnuću, kojim će Bog proslaviti njega u sebi. Pa onda, ako je slava Kristova u tome da je na križu položio svoj život za nas, onda je i naša slava i naša veličina pred Bogom kada smo slični Isusu. Boga, draga braćo i sestre, proslavljamo kada mi polažemo svoj život jedni za druge. Tada se Bog proslavlja u nama i po nama. I tada smo doista pred Bogom veliki. I zato Isus daje zapovjed ljubavi novu svojim učenicima, svima nama: ljubite jedni druge kao što sam ja ljubio vas. Evo, na to smo pozvani, ljubiti poput Isusa. I bilo bi zanimljivo kad bismo mogli pitati Boga koji su pred njegovim očima najveći, najljepši trenuci našeg života. Da nam nekako pokaže, evo, koji su njemu najdraži trenuci našega života. I imat ćemo to priliku sigurno jednom i vidjeti kada, eto, dođemo k njemu. No, kada sada razmišljamo o tome koji bi bio Božji odgovor na to pitanje, možda bismo bili iznenađeni kada bi Bog iz tvog života, evo, brate, sestro, izdvojio neke trenutke koje ti možda ne bi izdvojio kao prve i najljepše. To bi možda bili neki trenuci, neke situacije, neki tvoji postupci kada možda nitko nije za to znao, kada možda od nikoga nisi za nešto dobio niti zahvalu, pohvalu, pljesak, ali je Bog vidio taj skroviti čin ljubavi, kada si bila ponizna, kada si se za nekog žrtvovao svoje vrijeme, nekom oprostio i tako dalje. Možda neku sitnicu učinio, ali s ljubavlju. Vjerujem da ćemo jednom biti iznenađeni i da će nam biti jako zanimljivo vidjeti koji su trenuci našeg života Bogu bili najdraži. Zbog čega on na nas možda, možemo reći, najponosniji. Vjerujem da ste koji puta u životu bili iznenađeni nečijom dobrotom prema vama. Da ste bili možda ganuti, pa možda i do suza nečijom dobrotom. Evo, rekao bih, braćo i sestre, da smo kao Isusovi učenici, kao crkva, pozvani u današnjem svijetu nositi tu
radost evanđelja, tu dobrotu koja iznenađuje, da smo pozvani na neki način postići pa i ganuće ljudi, da ljudi onako promatrajući nas, kršćane, našu ljubav, naša dobra djela oko kojih se trebamo truditi, da se pitaju ljudi pa što je ovim kršćanima, što je njima došlo da im je tako stalo do dobrobiti drugih ljudi. To je ono na što smo pozvani, iznenaditi ovaj svijet dobrotom, dobrotom Kristovom, ne našom, nego njegovom koja je evo u nama po njegovom svetom duhu. Zadatak je to zapovjedi ljubavi koje nam Isus daje. Plačite sa zaplakanima, radujte se s radosnima, kaže Pavao. Pozvani smo evo tu ljubav konkretizirati kroz djela kada nekome i pomognemo da se suze njegove ili njezine osuše, da otremo nečije suze. Možemo reći, pozvani smo kao kršćani biti suzo otirači. Pozvani smo osmijeh donijeti na lica ljudi. Radujte se s radosnima i obradujte žalosne, utješite ih. Evo, pozvani smo biti radosti nosači. Suzo otirači, radosti nosači. To je evo naš zadatak, naše poslanje koje nam Krist daruje. Evo, neka nam Gospodin podari svoju ljubav, jer naša ljubav ljudska je nesavršena i slaba i daleka od tog ideala Kristove ljubavi, ali po Duhu Svetom kojeg nam Isus dariva, kojeg izljeva u naša srca, koji je u nama radi, u nama živ, naša ljubav može rasti, usavršavati se, jačati, produbljivati. Pa evo, neka Gospodin doista to čini u našim srcima, da budemo što slični njemu i da ga doista proslavimo svojim životom. I da doista, pa barem nekoga, iznenadimo i ganemo Kristovom ljubavlju koja živi u nama i preko nas se prelijeva na druge.